Tokom prethodnog vikenda veliko priznanje odato je gradu Kragujevcu i pomoćniku gradonačelnika za sport Jovanu Pavloviću Bojačiću. U obrazloženju nagrade koju je dodelio Sportski savez Mostara ističe se izuzetno značajna uloga Pavlovića Bojačića na uspostavljanju saradnje dva grada, koja je postojala i u doba SFRJ, a u poslednje vreme intenzivirana je najviše kroz sport i iz godine u godinu obim te saradnje na veliko zadovoljstvo obe strane se konstantno proširuje. U društvu najreprezentativnijih, rekao bih, predstavnika grada Mostara dobili ste priznanje, jednu vrstu zahvalnosti za obnovljenu sportsku saradnju između Kragujevca i Mostara. Šta za vas znači ovo priznanje? Pa upravo tako, to je nešto što smo, na nečemu što smo radili već zadnjih 5-6 godina, da ta saradnja bude unapređivana iz godine u godinu i to smo uspeli, naročito sa razmenom dece koje smo radili u zadnjih par godina i to je nešto što stvarno mnogo mi znači. To znači da smo ono što smo zamislili na početku ove saradnje polako ostvarujemo i to su stvari koje su stvarno onako specifične naročito za grad Mostar, a naročito i za Kragujevac kada uzmemo da je grad Mostar pretrpeo tolike, da na neki način kažem, tragedije u samom gradu i sada uspeva polako da to sve zaboravi, da se polako na neki način vraća u normalan život i jednostavno meni je drago zbog ovoga što se sada dešava i zbog ovoga što su meni dodelili ovo priznanje pre svega, jer to je priznanje da smo uspjeli u toj nekoj nameri da napravimo nešto što smo dugo godina želeli. Iako ophrvan zdravstvenim problemima, predsjednik Sportskog saveza Mostara Hasan Šišić napustio je klinički centar kako bi prisustvovao manifestaciji i svom prijatelju i saradniku uručio priznanje. Sportski savez grada Mostara izuzetno cijeni napore i trud gospodina Pavlovića. Ja se sjećam, moj i njegov prvi susret je upravo bio u ovom hotelu. Nismo se znali, samo smo se čuli. Znate koliko je trebalo meni i Jovanu da dogovorimo saradnju dva grada? Ja mislim ni 5 minuta. Jer je dobra volja postojala s jedne i s druge strane. Od toga dana Jovan Pavlović živi u srcima svih sportista ovih grada, svih onih koji su bili u Kragujevcu. Ja vam najiskrenije kažem, ne biste našli dijete u ovome gradu koje je bilo gore, koje ne bi sutra poželilo otići u Kragujevac i da se druži sa djecom Kragujevca. Obojica sportskih radnika i entuzijasta su saglasni u tome da će se druženje, pogotovo najmlađih sportista Kragujevca i Mostara, nastaviti i dalje. Mi ćemo i u budućnosti gledati da tu saradnju unapređujemo iz godine u godinu, tako da ćemo i ove godine nastaviti razmenu dece, to je ono što je prioritet za nas i bazirat ćemo maltene svu tu saradnju upravo na deci, jer to je ono čemu težimo, da što više spojimo kragujevačkih đaka sa mostarskim đacima i da tu saradnju unapređujemo iz godine u godinu. Sva naša politika i sva naša htjenja se vežu za tu saradnju. Mi želimo da svake godine, kao što i to radimo, napravimo jedan program saradnje između grada Kragujevca i Mostara. Svake godine ga proširujemo i svake godine praktično dodajemo još jedan sport novi koji praktično povećava tu saradnju između Mostara i grada Kragujevca. Vi ste vidjeli da gradonačelnik, sve strukture ovoga grada izuzetno podržavaju tu saradnju i svi žele da se ona svakog dana sve bude čvršća i jača, što potvrđuje i ovaj susret i ovo sve što će se u buduće dešavati. Ja se nadam da će ljudi koji će ostati, koji će raditi, da će se pričati kako grad Mostar i Kragujevac mogu služiti za primjer svim onima da nema barijera, da nema granica kad je sport u pitanju. Inače, na istom mestu vredni pregaoci Sportskog saveza Mostara upriličili su još dva izuzetna događaja. Najprije promovisana knjiga Mostarski dragulji autora Josipa Muselimovića, koja je opisala 14 znamenitih i uspješnih ljudi koji su upravo sa obala Neretve krenuli u ličnu i afirmaciju znamenitog grada u Hercegovini. Kako je rekao sam autor, stranice knjige nisu zatvorene, a svoje mesto u njoj našli su i sportisti, sami asovi poput Duška Bajevića, Ivice Ćurkovića, Envera Marića, Franje Vladića, Muhameda Mujića, Marijana Kvesića, Dražana Dalipagića i Jasne Merdan Kolar. Želja je bila da se svi oni zajedno nađu na istom mestu, što je u praksi zbog bolesti i drugih obaveza u ovom trenutku bilo i nemoguće učiniti.
Pored toga što su našli svoje mesto u knjizi, za koju vlada veliko interesovanje, pomenuti sportisti su na predlog Sportskog saveza Mostara dobili i nagrade za životno delo. U nastavku manifestacije 11. put proglašeni su najbolji sportisti u protekloj godini, a laskava priznanja u seniorskoj konkurenciji dobili su aviomodelar Soniboj Sabo i rukometašica Ivana Mlakić, odnosno Stolnotenisski klub Mostar i ženski rukometni klub Zrinski.